Javne ustanove i institucije svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, lokalne zajednice i javna preduzeća sve češće u postupcima javnih nabavki primenjuju pregovaračke postupke bez objave obaveštenja. Zaključak je monitoringa koji je provela Agencija za javne nabavke Bosne i Hercegovine. Na ovaj način se javni novac bez objektivnih razloga sve više troši na netransparentan način. Pregovarački postupci bez objave obavještenja predstavljaju najnetransparentniji način javnih nabavki. Međutim, javne institucije sve češće posežu upravo za ovom vrstom trošenja javnog novca, saopšteno je iz Agencije za javne nabavke Bosne i Hercegovine. Praćenjem obavještenja o dodjeli ugovora za provođenje pregovaračkih postupaka bez objave obavještenja uočena je sve učestalija primjena ove vrste postupka, te da su razlozi za primjenu ovog postupka paušalni i često se sastoje u prepisivanju odredbi iz Zakona o javnim nabavkama bez potkrepljenja potrebnim objektivnim dokazima. Iz agencije upozoravaju javne institucije da je potrebno ozbiljnije pripremiti projekte kako bi netransparentni pregovori bez objave obavještenja bili svedeni na minimum. Predstavnici opozicije upozoravaju da upravo to što je ovaj način javne nabavke netransparentan odgovara onima koji upravljaju javnim preduzećima, institucijama i ustanovama. 90% najmanje tendera se namještaju, naprijed se zna ko je ponuđač, a to se najlakše završi ako imate direktnu pogodbu ili konkurentski zahtjev gdje se pregovara sa jednim ponuđačem. Jasno je da je to sve dogovoreno unaprijed i da se samo dava privid legitimiteta pljački javnih preduzeća i države i zbog tog kriminala koji je dobio neslučajne razmjere, dakle korupcije koja nikad nije bila na ovakvim prostorima, nikada prije kao sada za vrijeme ove bahate vlasti SNSD-a. 90% svih javnih nabavki je unaprijed dogovoreno najmanje i sprovode se dakle ti konkurentski zahtjevi ili direktna pogodba kako bi se unaprijed s nekom dvorskom firmom i tačno se zna koliko ostaje toj firmi, a koliko se novaca vraća stranci i direktoru koji je namjestio taj posao. Iz udruženja koja prate način kako se preko javnih nabavki troši novac upozoravaju da je sve ovo omogućeno kroz postojeći zakon o javnim nabavkama. Gdje stoji da se pregovarački postupak može provesti ako nijedan od ponuđača nije se prijavio za predmetnu nabavku koja je bila javno oglašena i da faktički iako se prijavili, ali nisu uspjeli da se kvalifikuju iz raznih razloga. Znači, poništava se predmetna nabavka da li od strane organa ili ureda za žalbe u slučaju žalbenog postupka. Jer se on samo provodi kod transparentnih postupka, žalbeni postupak, a ne provodi se kod pregovaračkih direktnih sporazuma i netransparentnih znači postupaka. Kecman smatra i da izmjene zakona o javnim nabavkama ne idu u smjeru da spriječe ovakve radnje. Kao pozitivan primjer ukazuje na javne nabavke u Srbiji, gdje je izmjenama zakona onemogućeno nekontrolisano provođenje pregovaračkih postupaka bez objave obavještenja. Na način da je obavezala svoje jedno tijelo, instituciju koja je ampari našoj agenciji za javne nabavke, da mora da da ugovornom organu saglasnost da može da provede pregovarački postupak. S tim da taj ugovorni koji to zahtjeva mora da navede sve razloge zbog čega provodi to, s kim želi da provede i sve ostalo. Koliko se novca građana Bosne i Hercegovine potroši na sumnjiv način, govore i zvanični podaci, prema kojima je samo u prošloj godini kroz javne nabavke potrošeno 2,7 milijardi maraka, kroz skoro 200.000 ugovora sa dobavljačima.